Hristos je među nama. Jeste, Hristos je među nama. Jeste, Vračila, Kozme i Damjana, čuva sve vas, vaše porodice, vaše ukućane, naravno i one koje liječite, pacijente, jel? Neka i njih Gospod čuva i da slavite još na nove ljeto miru, sreću, zdravu, veselju i u svakome dobro. Živim i svi Bogom da vas poveri mladih vijeka. Amin. Čestitamo Kolačaru, dogodišnjem gospodinu Goranu, neka mu je sveto Bogom da vas poveri. Živi bili Bogu blagosloveni, amin, vlag je krijeka. Mnoga jane! Čitavno ćemo